Pozdrav gledaocima City televizije i naravno našim kolegama u studiju i režiji. Na području općine Jablanica lokalni izbori su protekli bez većih problema. Od 9092 lica sa pravom glasa glasalo je 6365 ili 70%. Prema informacijama općinske izborne komisije, nevažećih listića za općinskog načelnika je 379, a za općinsko vijeće 390. Novi stari načelnik je Salem Dedić, zajednički kandidat Stranke demokratske akcije i Saveza za bolju budućnost. Dobio je 2763 glasa, odnosno 46,16%. Općinsko vijeće Jablanica će najvjerovatnije činiti 11 političkih subjekata. Najviše glasova na području općine Jablanica osvojila je Stranka demokratske akcije, slijede Socijaldemokratska partija, Savez za bolju budućnost, Liberalno-demokratska stranka, zatim nezavisni kandidat Nihad Širić, Demokratska fronta, Stranka za Bosnu i Hercegovinu, Džana Motika, nezavisni kandidat, Hrvatska demokratska zajednica, Koalicija za Jablanicu, Idris Čilić, nezavisni kandidat i nezavisni kandidat Šefik Gusić. Nije bilo značajnijih problema u radu biračkih odbora, nije podnesen niti jedan prigovor na rad izborne komisije, odnosno nije prigovor za neku nefer kampanju ili nešto od drugih političkih subjekata, isto nije podnesen jedni protiv drugih. Ja nekako sam ovaj put strašno optimista i samo će me to održati jer sam nakon svega ovoga nekako i ovo što je prošlo i nakon objavljenih rezultata pun neke ponovne energije da za mlade, da za probleme zapošljavanja, da za probleme ovog grada koji postoje, da ih radimo i dan i noć i da oni svi budu na kraju zadovoljni. Na području općine Jablanica njemačka nevladina organizacija HELP je realizovala projekat stvaranja uslova za zapošljavanje kroz ciljanu podršku u poljoprivrednoj proizvodnji u koji su bila uključena 24 poljoprivrednika koja se bave proizvodnjom jagodičastog i bobičastog voća. Projekat je financirala vlada Savezne Republike Njemačke kroz Pakt za stabilnost jugoistočne Europe, a sufinansirala općina Jablanica sa 35% sredstava. Obaveza korisnika projekta bila je obavljanje društveno korisnog rada za lokalnu zajednicu. S tim u vezi 10 poljoprivrednika je ispunilo svoju obavezu na način dodjele poljoprivrednih proizvoda dječjem obdaništu Pčelica i domu za stara iznemogla lica Jablanica. Mislimo da smo našli u saradnji sa općinom Jablanica adekvatne korisnike koji će unaprijediti poljoprivrednu proizvodnju u segmentima, proizvodnja malina, voćarstvo i u principu ovo nam je, ja mislim, drugi put da implementiramo takav projekat na teritoriji općine Jablanica. 2012. godine saradnja sa HELP-om i ono što smo zajedno sufinansirali, znači neki 90 korisnika na području općine Jablanica u razvoju poljoprivrede i izdvojeni zajednički neki 250.000 maraka i obaveza ovih naših poljoprivrednih proizvođača da dio svoje poljoprivredne proizvodnje, dio svojih proizvoda, svoju obavezu doniraju našim ovim ustanovama. Ova donacija će dobro doći za upotrebu naše kuhinje, a pogotovo što znamo da su to domaći proizvodi i što su proizvodi sa naših prostora. I još jednom zahvaljujem se na dobivenoj donaciji. U Konjicu je održan 7. Međunarodni festival hrane Konjic. Pored izložbenog dijela, festival su pratile live cooking animacije i degustacije, edukacije, radionice, okrugli sto, a sve na različite teme iz poljoprivrede i upotrebe domaćih proizvoda. Mi smo zaista prezadovoljni sa kako brojem izlagača, tako i sa brojem ovih gostiju, a normalno i sa brojem posjetilaca. To je posebno bitno za ove izlagače naše da je prodaja dobra. I u Konjicu svi koji dođu sa strane kažu da dobro prođu, kako oni kažu, trgovački iz razloga što prodaju najveći dio robe koji tu donesu. Ljudi kupuju. Imamo medove i za baš ljude koji nemaju novaca, njima malte ne poklonimo med da i oni okuse taj proizvod. Taj proizvod, on se treba koristiti, svaka treba koristiti. Međutim, imamo mi dobre mušterije, med se može prodati i ovdje
na licu mjesta, može na sajmovima, obilazimo sve sajmove. U kombinaciji sa turizmom to je idealan način da se što veći broj ljudi zaposli, jer ovaj dio Bosne i Hercegovine, ali čitava Bosna i Hercegovina, da ne kažem čitav Balkan, ima izuzetne dobre uslove za razvoj turizma i opet stalno ponavljam ekološki čiste hrane u kombinaciji sa turizmom. To može biti jedan naš zajednički brend za čitavu ovu regiju. Srednje škole Jablanica i Prozor Rama su uključene u program omladinskih razmjena Gradimo mostove. U posjeti ovim ustanovama su boravili srednjoškolci iz Hamburga. Družili su se sa vršnjacima i zajedno posjetili kulturno-historijske znamenitosti i prirodne ljepote u Prozoru, Jablanici, Sarajevu, Konjicu i Mostaru. Bilo bi to sve za danas iz Jablanice. Vidimo se ponovo za 7 dana. Do tada lijep pozdrav.